1000 eura po novorođenom djetetu. 1000 eura će dobro doći. Rađaju djecu da bi na njima zarađivali, a država ih u tome potiče. Napraviti 7 komada djece, pa šta je, šta ti misliš, šta je to? Mislite da je rješenje rađati djecu i dalje? A pa znam da nije, ali šta opet da hak da abortus napravim, nemam od kale plata. Ne mislim na abortus, ali postoji drugi način da se zaštitite, da ne ostanete... Nemam preko čega, imam samo 300 kuna. A znate za oblike kontracepcije? Pa znam. Pa zašto ne koristite? Nisam naučio to. Provjereno, večeras nakon serije Zlatni dvori na Novoj TV.